Sljedeće godine svijet će se suočiti sa najgorom humanitarnom krizom od osnivanja Ujedinjenih nacija, upozorili su visoki zvaničnici te organizacije. David Beasley, šef svjetskog programa za hranu, izjavio je da glad kuca na vrata više od 10 država i da će naredna godina biti katastrofalna zbog posljedica pandemije po zemlje u razvoju. Nećemo biti u mogućnosti da finansiramo sve, zato ćemo morati da damo prednost, rekao bih, ledenim bregovima ispred Titanika, rekao je Beasley u petak pred 193 člana Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Mere za borbu protiv pandemije koronavirusa i ograničenja širom svijeta povećali su za 40% broj ljudi kojima je potrebna humanitarna pomoć. Saopštile su Ujedinjene nacije ranije ove nedjelje i zatražili finansijska sredstva u ukupnom iznosu od 35 milijardi dolara. Ne možemo da prihvatimo svijet u kome bogati moć u stampedu za vakcine gaze siromašne i ljude na marginama društva. Globalna kriza i njena rješenja moraju da se dele ravnopravno kao globalna javna dobra, rekao je on.